Polaganjem cvijeća, učenjem fatihe i minutom šutnje na centralnom spomen obilježju u Lukavcu predstavnika boračkih organizacija, općinske administracije kao i predstavnika Ministarstva za pitanje boraca Tuzlanskog kantona te mnogi drugi zvanica i gostiju započela je manifestacija obilježavanja 23. godišnjice od oslobađanja Vijenca. 11. maj, dan kada je Vijenac pao u ruke armije Bosne i Hercegovine, tačnije u ruke 212. Bosansko-oslobodilačke brigade i 117. Brdske brigade, jedan je od najznačajnijih datuma u historiji ne samo naše općine, nego i cijele Bosne i Hercegovine. A ove godine datum oslobađanja Vijenca našao i svoje mjesto u zakonu o značajnim datumima i ličnostima Tuzlanskog kantona. Tačno prije 23 godine i jedan sahat, 5 do 9, naša je zabodena zastava na Vijencu koti 619. Jedna od najznačajnijih bitaka ili bojeva armije BiH. U svakom slučaju mi obilježavamo dostojanstveno jer je to učestvovala čitav drugi korpus, odnosno naša armija. A kad se tiče nas, Lukavca, to je za nas posebno skinulo teret zato što su Jarušćani se mogli nakon dvije godine da vrate, zato što je Poljice i ostala sela okolo su mogli da normalno žive. Zato što smo tada pokrenuli inicijativu da se pokrene i cementara i fabrika sode. Kad se to tiče toga društvenog, privrednog, ali kad se tiče vojnog značaja, u vojski je narastao moral na tu mjeru da Rasim, naš rahmetli komandant, izjavio gore u Jaruškama, ovo je prekretnica rata. Iz odbrambenog prešli smo oslobodilački. Vijenac je bio strateški veoma važna kota, psihološki nam je, oni koji su bili ovdje tokom rata znaju koliko je šta značio Vijenac. Osim toga, na Vijenac se nalazi vrlo važan proizvodni kapacitet i ta bitka koja je izvojevana gore je bila jedna čista vojnička savršena pobjeda. Jedna bitka u kojoj smo i čojstvo i junaštvo i viteštvo demonstrirali, gdje su jedinice ne samo iz Lukavca, nego jedinice iz sa područja Tuzlanskog kantona su neke jedinice još učestvovale, dakle, gdje su izvojevale vrlo značajnu pobjedu. Ja bih ovom prilikom da se prisjetim i osobe koja je komandovala oslobađanje Vijenca, rahmetli general Rame Šuvalić, i ovom prilikom evo da pozovem i na sjećanje da proučimo Fatihu, tom velikom heroju, naravno uz poštovanje Fatihu ili minut ćutanja svim u prvom redu ljudima koji su dali živote za ovo što mi danas proživljavamo. I ja to često ponavljam, dakle, borba koju smo mi vodili u toku rata je bila mnogo drugačija od one borbe koje su vodili naši protivnici. Vlada Tuzlanskog kantona je skupština usvojila zakon o značajnim datumima i ličnostima za područje Tuzlanskog kantona i time smo, da tako kažem, ispravili jednu nepravdu prema općini Lukavac, prema oslobodiocima Vijenca, jer taj značajan događaj do sad nije bio tretiran nikakvim aktima sa nivoa kantona. Mi smo evo uvrstili taj datum jer on to zaista zaslužuje. Ovaj događaj je značio prekretnicu kad je u pitanju odrambeni rat na području općine Lukavac. Ovim događajem su jedinice armije krenule u oslobodilačke pohode i u tom smislu zaista mi na području općine Lukavac razumijemo značaj ove kote. Prema ranije utvrđenom protokolu, delegacija je prisustvovala i otvaranju sajma Turizma ekologije List 2017, nakon čega se uputila u Poljice, gdje je na spomen obilježju odata počast za 57 poginulih boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine. U organizaciji osnovne škole Poljice upriličen je prigodan kulturno-zabavni program, a za učenike ove škole održan je i historijski čas. Ovo su heroji koji su dali svoj život, za ovo ne smijemo zaboraviti nikada. I moramo se uvijek truditi i podsjećati sve generacije koje nadolaze da se ovaj datum obilježava kao vrlo važan datum za ove prostore. Jer niko nije mogao rahat živjeti 3 godine dok se na Vijencu bila ona zloglasna armija četnička. Selektivno su stalno granatirali narodstvo za naše praznike, bajrame. Nanosili su nam velike žrtve. Datum oslobađanja Vijenca već odavno je dobilo epitet centralne manifestacije Majskih dana otpora općine Lukavac, koja je nastavljena polaganjem cvijeća na stambenim tačnjima mjesto pogibije Muniba Murgića zvanog Popaja, koji je za svoja herojska djela posumno odlikovan najvišim ratnim priznanjem Zlatni Ljiljan. Podsjetimo, stambene ili odmaralište fabrike sode Lukavac osvojene su 12. aprila 1994. godine, samo mjesec dana prije ofanzive na Vijenac, čime su, kako ističu vojni analitičari,
političari i stručnjaci otvorena vrata vijenca, odnosno kote 619. Ista delegacija koju se pridružili zaposleni radnici rudnika Krešnjaka Vijenac proučila je fatihu i položila cvijeće na spomen ploči mjestu pogibije Mešković Nedžada i Mujić Mustafe, koji su za svoja herojska djela odlikovana najvišim ratnim priznanjem Zlatni Ljiljan. Nisam znao da će Mešković Nedžada sjest u tenk i voz tenk, a on je inače tenkista završio školu tu, akademiju. I on je vidio, nema samo jednu granatu. Ja mu rekao, samo ja i ti znamo i niko više, samo nastavi. A on je vidio tenk tu, T-34, ušao je u taj tenk, pun municije, granata, ispalio sve i odade skvrge ili je plavetnog brda, odgovorili su minobacačkom granatom gdje je pod noge pala, njemu je eksplodirala. Nije odmah umro, ali nije imao šanse da preživi. On i Mujić Mustafa, zajedno su njih dvojica bili. Što kaže, jedan heroj, evo čuli ste za Popaja, heroj do heroja. I oni koji su još bili u tenku su heroji. I oni na Četvorocijevcu i na one na Trcijevcu. Da toga nije krenula ovaj tenk, pitanje šta bi se desilo ove snage ovdje, da li bi mogao gore ova jedan vod, ove 6.4, da li bi mogao ostati gore na Vijencu, na kapi? Protokolarni dio obilježavanja 23. godišnjice oslobađanja Vijenca nastavljen je polaganje cvijeća na spomen obilježju šehidima, palim borcima uposlenika rudnika Krešnjaka Vijenac, kao i na spomen obilježju u Jaruškama. Treba istaći da je ovo mjesto jedinstveno u Bosni i Hercegovini, jer manjeg mjesta sa više dobitnika Zlatnog Ljiljana u našoj državi nema. Zlatni Ljiljan, znači, dobilo nas je 7. Jedni smo dobili u Lukavcu. U Lukavcu ima Mehmedalija, Senajd, ja, u Banovićima Rahman, Habe poginu, Mersudin je isto bio u Lukavcu, u 212. on je poginu i u Kaknju je bio Sead Hodžić. Tako znači da nismo imali nekih visokih funkcionera koji bi nas predlagali zato što smo mi podobni, povoljni, onako, nego jednostavno vjerovatno su se istakli i to zaslužili sigurno. Svi prisutni koji su uzeli učešće u ovom izuzetno bitnom historijskom datumu putili se u Planinarski dom Svatovac gdje je organizovan prigodan ručak, ali i kroz druženje i priču evocirane uspomene dugogodišnje borbe protiv agresora. I ove godine ova manifestacija ima jedan jedinstven cilj, da se ne zaboravi golgota naroda ovih prostora.